U vijestima u pola sedam pogledajte zbog čega je apelacioni sud odbio žalbu na odluku kojom je bivšoj predsjednici Vrhovnog suda Vesni Medenici produžen pritvor za još dva mjeseca. Šta piše u krivičnoj prijavi protiv Medenice i slovenačke firme Petrol? Berane dobilo predsjednika opštine Vuka Todorovića iz DF-a. SMP najavljuje odgovor na izbacivanje iz vlasti. Koje su poruke posjete Kijevu lidera tri najmoćnije članice Evropske unije, Francuske, Njemačke i Italije? Nikšićani ostali bez svog mora. Zašto je nivo jezera Krupac nikad manji? Više o svemu u pola sedam.